Skoro 20 dana od kada su se uz protest radnika Kapa sastali da sagledaju šta je, odnosno nije urađeno od onoga što su planirali, poslanici će sutra na Odboru za ekonomiju glasati o tome koja je najbolja opcija za kombinat aluminijuma. Na stolu će im biti vladin predlog o preuzimanju oko 29% akcija od ruskog CEAKA. Iz Demokratskog fronta šalju jasnu poruku. S nama nema nikakvih dogovora, nikakvih pregovora. Bilo ko podrži predlog vlade za nas je veleizdajnik. Dakle, bio to SDP, bilo neke kolege iz SNP-a. Iz SDP-a su nam rekli da je njihov stav nepromijenjen, odnosno da ne žele da podrže rješenje po kome će građani Crne Gore morati da plate 51 milion eura CEAKU za nešto što mogu dobiti besplatno. No iz fronta kažu da nijedna opcija nije besplatna, pa im nije prihvatljiv ni stav SDP-a da se u KAP uvede programirani stečaj. Nijedna ni druga opcija nije prihvatljiva ni za pozitivnu Crnu Goru. Apsolutno je nemoguće dati pravo rješenje za KAP ukoliko nismo upoznati sa svim, sa potpunim stanjem stvari što se tiče drugog stava koji izuzima SDP, koji izuzio vezan s programiranim stečajem, također imamo ogroman broj nepoznanica. Predsjedavajući odboru i član SNP-a Aleksandar Damjanović kaže da će njegova partija imati aktivnu poziciju u rješavanju problema u KAP-u, ne otkrivajući šta to konkretno znači. Svakako će naša pozicija biti na fonu interesa očuvanje energetsko-metodološkog kompleksa u Crnoj Gori kao i očuvanje interesa i zaposlenih u tom lancu, ali svih građana Crne Gore. A zbog građana i države, kažu opozicionari, sutra će imati jasan stav. Mi smo zato da se ugovor odmah raskine, zato postoje svi preduslovi, ali ne da se plate garancije za koje je Đukanovićeva i Lukšićeva vlada garantovala, jer su to korupcionaške garancije. Pozitivna Crna Gora će tražiti kompletan uvid u stanje u KAP-u od momenta privatizacije do danas, odnosno sve izveštaje revizorske i pitanje revizije garancije. Predsjedavajući ipak nije isključiv. Očekuje konstruktivnu raspravu. Izjašnjavanje oko predloga ili zaključaka vlade ili nekih drugih predloga i nakon toga ćemo imati situaciju da predsjednik parlamenta treba da zakaže sjednicu skupštine i da se donesu ključne odluke. Do tada, ističu iz SDP-a, tražit će da ministarstvo poštuje zaključke donesene u Skupštini u februaru prošle godine, odnosno da se raskine ugovor i uradi revizija poslovanja KAP-a.